Uspješan Kimcob model Super 8 je za 2009. doživio lagani facelifting i što je bitnije, dobio novi pogonski stroj. Radi se o dvotaknom motoru koji pokreće više uspješnih Kimcobih modela, uključujući već legendarni Vitality 50. Zapremina motora je 49,5 kubnih centimetara, a razvija maksimalnih 5,2 konja. Brzina je, kao kod svih skutera te kubikaže, ograničena na 50 km na sat. Zahvaljujući 14-inčnim kotačima, Super 8-ica je izuzetno stabilna i sigurna, a time i laka za vožnju. Dizajn je pomalo sportski i obećava više nego što vam 50 kubika može pružiti, što ne umanjuje atraktivnost ovog Kimcobovog modela. Dvostruko prednje svjetlo, neuobičajeno za skutere tih zapremina, nešto je izmijenjeno, dok su prednosti velike podnice i prtljažnog prostora ostale jake strane Super 8-ice. Rezervoar goriva zapremine 6 litara omogućuje solidnu autonomiju, u što smo se uvjerili obilazeći otok Krk na našem testu. Vozačka pozicija je izvrsna i na sjedalu nemaju problema ni viši vozači, što je bio uobičajen problem kod manjih skutera. Prednja diskočnica odlično obavlja svoju funkciju i ni kod uzastopnih naglih kočenja ne gubi na performansama. Zadnji bubanj je nešto lošiji, ali ne toliko da bi utjecao na sigurnost kod kočenja. Voziti Super 8 je stvarno zabavno i jednostavno, te ga svakako možemo preporučiti kao ulazni model u svijet skutera. Pouzdanost pogonskog stroja je još jedan plus, a i cijena od 12,5 tisuća kuna nameće se kao jedna od preporuka za kupnju.